Danas je u Haškoj sudnici odjeknula presuda nekadašnjem komandantu glavnog štaba Vojske Republike Srpske, generalu Ratku Mladiću. Za zločine koje je počinio, veće osuđuje gospodina Ratka Mladića na doživotnu kaznu zatvora. Time je izricanje presude završeno. Sudija Alfons Ori saopštio je da je general Mladić kriv po 10 od 11 tačaka optužnice. Nije kriv po tački 1 optužnice za genocid u 6 opština Bosne i Hercegovine. Nastavljajući čitanje optužnice, Ori je saopštio da je Mladić proglašen krivim za genocid u Srebrenici, zločin i kršenje običaja ratovanja, istrebljenje, zločin protiv čovječnosti, ubistvo, zločin protiv čovječnosti, također je osuđen i po 6. tački optužnice, ubistvo, kršenje običaja ratovanja, 7. tački deportacije, zločin protiv čovječnosti, 8. tački prisilno premještanje, zločin protiv čovječnosti, 9. tački terorisanje, kršenje običaja ratovanja. Mladić je proglašen krivim i po 10. tački optužnice napadi na civile, kršenje običaja ratovanja i na kraju po 11. tački optužnice uzimanje talaca, kršenje običaja ratovanja. Kada mu je izrečena prvostepena presuda, general Mladić nije bio u sudnici iz koje je prethodno udaljen zbog komentarisanja postupka. Naime, u Haškom tribunalu izricanje presude obilježila je duža pauza tokom koje Mladić upozlilo. Nakon što se vratio u sudnicu, Mladićevi branioci su tražili da se prekine izricanje presude, ali je sudija Ori odlučio da nastavi izricanje tvrdeći da je ljekar rekao da je Mladić sposoban da prati tok izricanja presude. Mladić se tome usprotivio i uzviknuo to je laž, nakon čega je udaljen iz sudnice. Jer bi, s obzirom na krvni pritisak koji ima i lekarsko mišljenje, moglo da dođe do životne ugroženosti. Možete pogledati i na internetu, ovo je crveno područje na samom vrhu područja krize po udruženjima lekara specijalista za srce iz Ujedinjenog Kraljevstva i Sjedinjenih Država. Predsjedavajući, veće se neće držati savjeta sa interneta, već informacija od lekara. Informacije koje smo mi dobili jeste da je prilikom posljednjeg merenja pritisak gospodina Mladića bio 170, a ne 180. To je informacija koju smo dobili. A prije ulaska u sudnicu, general Mladić se prekrstio. Na reveru je nosio Natalijinu Ramondu u znak sjećanja na dan primirja u Prvom svjetskom ratu 11. novembar, dan kada su sile Antante potpisale primirje sa Njemačkom i time okončale rat. Uz osmih je slušao optužbe za Srebrenicu i odmahivao je glavom kada je vijeće tvrdilo da su oni Radovan Karadžić imali namjeru da Srebrenicu pretvore u srpsku teritoriju. Ispred sudnice u Hagu jutros je došlo do incidenta kada je neimenovani muškarac ispred sudnice došao sa zastavom Srbije, gdje su već stajali brojni članovi udruženja iz Bosne i Hercegovine. Predsjednica udruženja Žene žrtve rata Bakira Hasečić pokušala je da otme zastavu Srbije. Intervenisala je policija koja je smirila situaciju.